4. razred je udžbenik koji ima za cilj da kod učenika pre svega razvije interesovanje i ljubav prema muzici, kako kroz individualno, tako i kroz kolektivno muziciranje i da podstakne razvoj kreativnosti, tog zajedničkog duha i odgovornog odnosa prema muzici svog naroda, ali i prema muzici svih ostalih naroda. Kroz iskustvo u radu sa decom smatram da je rano izlaganje dece muzici od izuzetnog značaja, jer ona itekako podstiče razvoj dečije inteligencije, ali deca na ovaj način imaju bolju pažnju, bolje se koncentrišu i fokusiraju i sigurna sam da svako dete u sebi posjeduje određeni muzički talenat, iako ponekad nismo u stanju da to odmah primetimo. Zato je od izuzetne važnosti da dete i odrasta i obrazuje se u podsticajnom okruženju, gde se od početka pravilno muzički usmerava. Udžbenik za muzičku kulturu sadrži naravno i audio CD koji prati apsolutno celokupan sadržaj knjige, gde se nalaze kompozicije za slušanje muzike, zatim za pevanje, kao i za izvođenje muzike uz pomoć karaoke manije. Ovog udžbenika jasna je i pregledna u smislu jasnog nadovezivanja muzičkih sadržaja i naravno na početku je data aparatura koja objašnjava tako čitav tok udžbenika. Tu se nalaze melodije za sviranje, melodije za pevanje, zatim melodije za slušanje muzike, tu su rubrike pod nazivom muzička riznica, muzički bonton, zatim objašnjenja nepoznatih reči ili biografije samih kompozitora. Tokom izrade udžbenika trudila sam se da odaberem zapravo najlepše melodije iz naše narodne tradicije, jer mi je to negde i bio fokus tokom čitavog rada i izbor zapravo narodnih pesama blizak je upravo dečijim glasovnim sposobnostima i izvorno pripada prirodi našeg jezika, što negde dodatno utiče na razvoj vokalnih sposobnosti kod samih učenika. Pored toga, benefit ove knjige jesu i brojne metode i oblici rada koji se primenjuju na času, znači primjeri kako tako određene probleme možemo rešiti i muzičke sadržaje odraditi tokom procesa jednog časa. Svi elementi ovog udžbenika, kao što su uvođenje, zatim izlaganje, ponavljanje ili sistematizacija ili možda ilustracija, date su u službi zapravo funkcionalnog učenja kod svih učenika, gde se inicira njihovo aktivno učešće i motivisani razvoj zapravo njihovih sposobnosti. Smatram da je i značajan deo udžbenika koji se odnosi na sistematizaciju nakon svake teme, gde na taj način sam učenik kao i učitelj imaju uvid u stepen usvojenosti znanja nakon obrađene teme i u taj stepen usvojenih ishoda. Sigurna sam da će učitelji sa radošću koristiti ovaj udžbenik, kao što sam ga ja sa radošću i pisala, i gledati i posmatrati zapravo kako njihovi učenici izrastaju u prave male muzikologe. Srećno!